Uz prisustvo više hiljada građana Bosne i Hercegovine, ponajviše stanovnika juga Hercegovine, danas je na Haremu Vakuf na Bivolju Brdu klanjana zajednička dženaza namaz za 18 stradalih Bošnjaka jula 1993. godine. Dženazu namaz je predvodio Reisul Ulema Mustafa Efendija Cerić uz učešće imama Mostarskog muftijstva, a dženazi su prisustvovali delegacija grada Mostara na čelu sa gradonačelnikom Safetom Oručevićem, kao i delegacija Hercegovačko-Neretvanskog kantona. Moramo ujediniti srca u zajedništvo naše, kao i zajedništvo svih onih koji misle dobro i plemenito, naglasio je Reisul Ulema Mustafa Efendija Cerić u svome nadahnutom vazu. I nema razlike kad su u pitanju ljudska prava oni koji hoće da žive u miru sa različitim vjerama i kulturama. Mi ne volimo rat onoliko koliko volimo mir za sebe i za sve ljude dobrog srca. Brojna rodbina, prijatelji i poznanice Rahmetli Trbonja Ibrahima, Trbonja Bećira, Torlo Ahmeta, Torlo Mustafe, Šoše Halila, Mrgan, Hilme, Čiber Nijaza, Elezović Džemala, Džonko Mustafe, Džonko Safeta, Rahimić Ibre, Zuhrić Ibre, Šator Avde, Kodro Ibre, Čolaković Alije, Rahimić Mehmeda, Rahimić Hate, svoje najbliže na vječne bašte dženeta ispratili su na mjesnim haremima Bivolje Brdo, Rečice, Lokve, Bare, Pijesci i Gubavica, mjestima gdje su žrtve genocida živjele. Još jednom Mostar, Hercegovina i Bosna pokazali su dostojanstvo u posljednjem oproštaju od ljudi koje su voljeli i poštovali. Assalamu alaikum.